Ratko Mladić rođen je 12. marta 1943. godine u selu Božanovići u Republici Srpskoj. Po završetku osnovne škole otišao je u Sarajevo, gdje je neko vrijeme radio kao metalostrugar. U Beogradu je završio Vojno-industrijsku akademiju u Zemunu. Bio je general i komandant Vojske Republike Srpske od 1992. do 1996. godine, kada je ukazom Biljane Plavšić, tadašnje predsjednice Republike Srpske, smijenjen sa mjesta komandanta glavnog štaba. U junu 1991. je poslat u Knin kao komandant 9. korpusa Jugoslovenske narodne armije, a u maju 1992. godine preuzeo je mjesto glavnog komandanta štaba druge vojne oblasti JNA u Sarajevu. Mladić je tada postavljen na dužnost komandanta Vrhovnog štaba Vojske Republike Srpske, mjesto na kojem je bio do decembra 1996. godine. U junu 1994. unaprijeđen je u generalpukovnika. U julu 1995. godine Mladić je optužen od strane Međunarodnog suda za ratne zločine počinjene na području bivše Jugoslavije, za genocid, zločine protiv čovječnosti i brojne ratne zločine, uključujući i zločine vezane za blokadu Sarajeva. 16. novembra 1995. godine optužnica je proširena i na genocid, zločine protiv čovječnosti i ratne zločine tokom napada na zaštićenu zonu Ujedinjenih nacija u Srebrenici u julu 1995. godine. Mladić je također odgovoran za uzimanje osoblja Ujedinjenih nacija kao taoce. Pod njegovom komandom, kako je navedeno u optužnici, ubijeno je više od 8.000 zarobljenih muslimana na području Srebrenice. Pod njegovom komandom, tužba navodi, granatirano je Sarajevo i snajperski su ubijeni civili sa okolnih brda iznad grada. Izmijenjena optužnica donesena je 8. novembra 2002. godine i sastoji se od sljedećih tačaka. Genocid, učestvovanje u genocidu, progoni na političkoj, vjerskoj i nacionalnoj osnovi kao zločini protiv čovječnosti, istrebljenje kao zločin protiv čovječnosti, ubistvo kao zločin protiv čovječnosti, ubistvo kao kršenje ratnih zakona i običaja, deportacija ljudi kao zločin protiv čovječnosti, nehumana djela, prisilna premještanja kao zločin protiv čovječnosti, protivpravno terorisanje civila, ubistvo, okrutno postupanje, nehumana djela, napadi na civile, uzimanje talaca. Ratko Mladić je zvanično bio u bjekstvu od kraja 1996. godine, od kada je navodno viđen na Romaniji, u Han Pjesku, Beogradu, Banji Vrujici, u okolini Valjeva i Pančeva, na Zlatiboru, Ceru, Povlenu. Mladić je prema navodima viđen da prisustvuje fudbalskoj utakmici između Kine i Jugoslavije u Beogradu u martu 2000. godine. Ušao je na VIP ulaz i sjeo u privatnu ložu okruženo s moricom naoružanih čuvara. Neki tvrde da je viđen u predgrađu Moskve i da je često posjetilac Soluna i Atine. Utvrđeno je da je u vojnim objektima boravio do početka 2002. godine, od kada mu se gubi svaki trag. Svi dosadašnji pokušaji da bude uhapšen su propali, čak i posle hapšenja mreža njegovih jataka prije nekoliko godina. Penziju je primao do novembra 2005. godine, kada mu je ukinuta pod pritiskom zapadnih zemalja i Haškog tribunala. Sva nepokretna imovina Mladiću je zamrznuta od aprila 2006. godine. Ratko Mladić je od 1966. oženjen bosom, ima sina Darka. U martu 1994. Mladićeva ćerka Ana je počinila samoubistvo tokom studija medicine u Beogradu. Sahranjena je na Topčideru i vjeruje se da je Mladić neko vrijeme redovno dolazio na njen grob.